Boforova skala se koristi za određivanje jačine. Pod A vetra, pod B talasa, pod C zemljotresa ili pod D zračenja. Tačan odgovor je pod A vetra. Ko radi za štafelajem? Dizajner, frizer, slikar ili montažer? Tačan odgovor je pod C slikar. Pulitzerovu nagradu svake godine dobijaju pod A hemičari, pod B političari ili pod C novinari. Tačan odgovor je pod C novinari. Veni vidi vici je poznata latinska izreka čiji je tvorac Cezar, Platon ili Napoleon. Tačan odgovor je pod A Cezar. Servis, upijač, upecati se, kuvati, to su izrazi koji se koriste za košarku, ples, fudbal ili odbojku. Tačan odgovor je pod D odbojku. Mensa je pod A vrsta olovke, pod B međunarodno udruženje visoko inteligentnih ljudi, pod C objekat u kojem se pripremaju i prodaju jela potrošačima i pod D vrsta papira. Tačan odgovor je pod B međunarodno udruženje visoko inteligentnih ljudi.